Broj pošiljki za nagradnu igru, 10 računa iz broja i stan osvoji, već je premašio pola miliona maraka. Očekivanja su da će do kraja septembra, kada je planirano izvlačenje, biti i duplo veći. Ovo je samo jedan vid borbe protiv neizdavanja fiskalnih računa i nelegalne trgovine. Fiskalni račun nećete dobiti ako kupite cigarete bez akcizne markice. Podaci Uprave za indirektno oporezivanje pokazuju da je broj izdatih akciznih markica u posljednjih 10 godina drastično smanjen. Da li je manje pušača ili zapravo cvjeta crno tržište? Javna je tajna da paklo cigareta bez akcizne markice možete da kupite na ulici, ali i na pojedinim trafikama u BiH. Nelojalna konkurencija svaki dan značajno ošteti budžet. Neke računice pokazuju da je samo u prošloj godini zbog ovoga minus ukasio oko pola milijarde maraka. To je nelojalna konkurencija i dolazi do ogromnog pada prodaje kod legalnih proizvođača. U smislu, znači, imamo već i povlačenje nekih kompanija koje se povlače iz ovog biznisa i jednostavno ne mogu da se nose. Jedna kutija legalnih cigareta skuplja je od ilegalne 2 do 2,5 puta. Procjenjuje se da je svaka druga cigareta kupljena iz ilegalnih izvora. Prihodi od akciza na duhan i duhanske proizvode u prošloj godini veći su za oko 360 miliona maraka u odnosu na 2009. Ali treba u obzir uzeti sva poskupljenja. Međutim, sve manji broj izdatih akciznih markica jasan je pokazatelj da cvjeta crno tržište. Za uvozne proizvode u posljednjoj deceniji za skoro 150 miliona komada, a na domaće čak više od 188 miliona. U 2008. godini izdano je nešto više od 220 miliona komada. Prošle 2018. godine je izdano, dakle, 31 milion i 700 hiljada komada. Više je nego jasno da zato nije razlog manji broj pušača, već nelegalna trgovina cigaretama. Zaključak je da nadležni inspektori treba da bolje radi svoj posao. To su najčešće pijace i u neposrednom okruženju pijaca, gdje skoro pa javno prodavci koji prodaju takvu vrstu cigareta na koje nemaju markicu, nude te cigarete. Je činjenica da treba jedna veća sveobuhvatna akcija gdje će između ostaloga i nadležni inspektorati koji su na nivou entiteta pojačati malo kontrole na tržnicama širom Bosne i Hercegovine i praktično mi. A razlozi su višestruki. Legalni distributeri su izračunali koliko je zbog šverca cigaretama izgubljeno samo u prošloj godini. Vrlo konkretno govorimo o izgubljenom novcu u vrijednosti približno 1/3 penzija ili 200 novih vrtića samo u jednoj godini. Ekonomisti smatraju da i u akcizama na duhan i duhanske proizvode koji su veće nego u zemljama regiona treba tražiti razlog zašto se između ostalog javlja crno tržište.